Dobar dan, slušate podne radija Snaga naroda. U toku dana odluka o ukidanju vanredne situacije. Obeleženo 20 godina egzodusa Srba iz Sarajeva. Broj žrtava bombaškog napada u Ankari porastao na 37. Stranka Angele Merkel pretrpela poraz na izborima. Danas sahrana Dragana Nikolića u Aleji zaslužnih građana. U Srbiji oblačno i suvo. Pomoćnik načelnika sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije Goran Nikolić izjavio da će se sigurno u toku dana razmišljati o ukidanju vanredne situacije. Nikolić je za RTS rekao da su za ukidanje vanredne situacije presudne meteorološke najave koje su povoljne i da je voda u koritima. Ipak, kako poručuje, dalje treba biti na oprezu jer su poplave ove godine rano krenule. U Bijeljinskom centru za kulturu u okviru obeležavanja 20 godina od egzodusa Srba sa područja Sarajeva održana je svečana akademija pod pokriviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Dodik je rekao da su sarajevski Srbi veliki stradalnici proteklog rata i po broju žrtava, ali i imovini koju su ostavili i da im se velika zahvalnost duguje za njihovo učešće u stvaranju Republike Srpske. Broj žrtava najnovijeg bombaškog napada u turskoj prestonici Ankari porastao je na 37, izjavio je turski ministar zdravlja. Za sad niko nije preuzeo odgovornost za sinoćni napad u kojem je također povređeno 125 osoba, a neimenovani zvaničnik je naveo da preliminarni rezultati istrage ukazuju da je ekstremistička radnička partija Kurdistana ili neka grupa povezana sa njima odgovorna za napad. Eksplozija je odjeknula u blizini centralnog Gevan parka u nedelju 18.35. Posle eksplozije čula se pucnjava, navodi Reuters. Hrišćansko-demokratska unija nemačke kancelarke Angele Merkel pretrpela je poraz na izborima koji su juče održani u tri savezne pokrajine, a veliki uspon doživjela je antimigraciona desničarska alternativa za Nemačku koja je ušla u sva tri parlamenta. Ova stranka je nastala pred prošle parlamentarne izbore 2013. godine, tada kao stranka protivnika monetarne unije, ali je ojačala nakon što su stranku napustili prvi predsjednik i mnogi liberali i preuzeli je desničari i populisti. Zahvaljujući izbornom uspehu, prilično je sigurno da će alternativa za Nemačku otežati formiranje parlamentarnih većina u sva tri pokrajine. Velikan srpskog glumišta Dragan Nikolić biće sahranjen danas u Aleji zaslužnih građana na Beogradskom Novom groblju. Prethodno će u podne na velikoj sceni Mire Trajlovića ateljeja 212 biti održana komemoracija. Jedan od najvećih i najvoljenijih glumaca sa prostora bivše Jugoslavije, Dragan Nikolić, preminuo je 11. marta u 73. godini. U Srbiji će danas u većem delu zemlje biti malo i umereno oblačno i suvo vreme. Samo će ujutru na jugu i zapadu preovlađivati oblačno ponegde sa kišom u planinama sa snegom. Tokom dana će i u ovim krajevima doći do delimičnog razvedravanja. Najviša dnevna temperatura 12 stepeni, u Beogradu trenutno 8 stepeni. Slušate podne radija Snaga naroda. U toku dana odluka o ukidanju vanredne situacije. Novosti saznaju Šešelja ne hapse u Haškom roku. Turska napala kamp Kurda u Iraku. Stranka Angele Merkel pretrpela poraz na izborima. Danas sahrana Dragana Nikolića u Aleji zaslužnih građana. U Srbiji oblačno i suvo. Pomoćnik načelnika sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije Goran Nikolić izjavio da će se sigurno u toku dana razmišljati o ukidanju vanredne situacije. On je za RTS rekao da su za ukidanje vanredne situacije presudne meteorološke najave koje su povoljne i da je voda u koritima. Ipak, kako poručuje, dalje treba biti na oprezu jer su poplave ove godine rano krenule. Proces izručenja Vojislava Šešelja Hagu formalno je započeo, ali on neće biti okončan do 31. marta, za kada je tribunal zakazao izricanje presude lideru radikala. To proizilazi iz pisma koje vlada Srbije poslala Haškom sudu, a koje nosi oznaku strogo poverljivo. Tim dokumentom Beograd je ispunio nalog haških sudija da ih do 15. marta izveste o eventualnim teškoćama koje prati izručenje Šešelja. Zbog tajnosti papira u njegov sadržaj novosti nisu imale uvid, ali izbori prenose da je Srbija ponovo iznala sve kontroverze koje prate proces lideru radikala.
Turski avioni su bombardovali kamp radničke partije Kurdistana na severu Iraka dan nakon bombaškog napada u Ankari u kome je stradalo 37 osoba. Kako prenose svetski mediji, napad turske vojne avijacije izveden je rano jutros, što je potvrdila i vojska Turske. Također navedeno je da je u akciji učestvovalo 11 borbenih aviona koji su raketama gađali 18 ranije utvrđenih meta. Hrišćansko-demokratska unija nemačke kancelarke Angele Merkel pretrpela je poraz na izborima koje su juče održani u tri savezne pokrajine, a veliki uspon doživela antimigraciona desničarska alternativa za Nemačku koja je ušla u sva tri parlamenta. Ova stranka je nastala pred prošle parlamentarne izbore 2013. tada kao stranka protivnika monetarne unije, ali je ojačala nakon što su u stranku napustili prvi predsjednik i mnogi liberali i preuzeli je desničari i populisti. Zahvaljujući izbornom uspehu, prilično je sigurno da će alternativa za Nemačku otežati formiranje parlamentarnih većina u sve tri pokrajine. Velikan srpskog glumišta Dragan Nikolić biće sahranjen danas u Aleji zaslužnih građana na Beogradskom Novom groblju. Jedan od najvećih i najvoljenijih glumaca sa prostora bivše Jugoslavije, Dragan Nikolić, preminuo 11. marta u 73. godini. U Srbiji će danas u većem delu zemlje biti malo i umereno oblačno i suvo vreme, samo će ujutru na jugu i zapadu preovlađivati oblačno ponegde sa kišom u planinama sa snegom. Tokom dana će i u ovim krajevima doći do delimičnog razvedravanja. Najviša dnevna temperatura 12 stepeni, u Beogradu trenutno 10 stepeni. Dan, slušate podne Radija Snaga naroda. U toku istraga povodom raketa pronađenih na Beogradskom aerodromu. Selaković, nismo pokrenuli izručenje troje radikala Havu. Pupovac, nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju položaj Srba se pogoršava. Turska napala kamp Kurda u Iraku. Stranka Angele Merkel pretrpela poraz na izborima. U Srbiji oblačno i suvo. Srpske vlasti sprovode istragu raketa Hellfire američke proizvodnje pronađenih u prtljagu u aviona Air Srbije na Beogradskom aerodromu, izjavio je za Reuters izvori Srpskog državnog tužilaštva. Rakete su stigle letom Air Srbije iz libanske prestonice Bejruta, trebalo je da budu pretovarene na drugi avion, pri čemu je njihova konačna destinacija bila Portland u američkoj saveznoj državi Oregon. Projektile su na aerodromu Nikola Tesla u subotu otkrili psi trenirani za otkrivanje eksploziva, naveo izvor. Ministar pravde Nikola Selaković izjavio danas da nije pokrenut postupak za izručenje troje radikala Hagu, već da je u toku postupak pred Srpskim sudom. Nema nikakvog pokretanja ili okončavanja postupka nečijeg izručenja. Postoje postupci koji se vode pred našim nadležnim organima, a to je posebno odeljenje Višeg suda u Beogradu, rekao je Selaković, upitan da li je Srbija pokrenula postupak za izručenje troje radikala. Predsjednik Srpskog narodnog veća Milorad Pupovac smatra da se do ulaska Hrvatske u Europsku uniju položaj Srba u toj zemlji popravljao, ali da se posle ulaska, pre svega zbog pritisaka opozicije i nekih drugih snaga, situacija pogoršava. Nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju stvari se pogoršavaju pre svega zahvaljujući pritisku opozicije i nekih drugih snaga koji su nakon ulaska u Europsku uniju i oslobađajućih presuda u Hagu došle do stava da je u Hrvatskoj moguće sprovoditi antimanjinsku politiku, rekao je Pupovac za N1. Turski avioni su bombardovali kamp radničke partije Kurdistana na severu Iraka dan nakon bombaškog napada u Ankari u kom je stradalo 37 osoba. Kako prenose svetski mediji, napad turske vojne avijacije izveden je u ponedeljak u ranim jutarnjim časovima, što je potvrdila vojska Turske. Također navedeno je da je u akciji učestvovalo 11 borbenih aviona koji su raketama gađali 18 ranije utvrđenih meta. Hrišćansko-demokratska unija nemačke kancelarke Angele Merkel pretrpela je poraz na izborima koji su juče održani u tri savezne pokrajine, a veliki uspon doživela antimigraciona desničarska alternativa za Nemačku, koja je ušla u sva tri parlamenta. Ova stranka je nastala pred prošle parlamentarne izbore 2013. godine, tada kao stranka protivnika monetarne unije, ali je ojačao nakon što su u stranku napustili prvi predsjednik i mnogi liberali i preuzeli je desničari i populisti. Zahvaljujući izbornom uspehu, prilično je sigurno da će alternativa za Nemačku otežati formiranje parlamentarnih većina u sve tri pokrajine. U Srbiji će danas u većem delu zemlje biti malo i umereno oblačno i suvo, ujutru na jugu i zapadu preovlađivaće oblačno ponegde sa kišom u planinama sa snegom, tokom dana će i u ovim krajevima doći do delimičnog razvedravanja. Najviša dnevna temperatura do 12 stepeni, u Beogradu trenutno 11 stepeni.
danas je 14. mart, slušate Dan radija Snaga naroda. Poplavljeno 6.000 hektara, sledi sanacija. U toku istraga povodom raketa pronađenih na Beogradskom aerodromu. Selaković, nismo pokrenuli izručenje troje radikala Hagu. Nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju, položaj Srba se pogoršava. Lavrov, podržat ćemo svako rešenje za koje bude sirijski narod. U poplavama koje su prethodnih dana pogodile Srbiju, poplavljeno je više od 6.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, dok su u stočarstvu štete manje, ali država će pomoći poljoprivrednicima da saniraju posledice, rekla je danas ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković. Na sednici odbora za poljoprivredu u Skupštini Srbije ocenjeno je da bi posledice poplava bile manje, da neke brane nisu bile predmet privatizacije, da nisu građeni neadekvatni mostovi, kao i da su reakcije pojedinih lokalnih samouprava bile blagovremene. Srpske vlasti sprovode istragu raketa Hellfire američke proizvodnje pronađenih u prtljagu aviona Air Srbije na Beogradskom aerodromu, izjavio za Reuters izvori Srpskog državnog tužilaštva. Rakete su stigle letom Air Srbije iz libanske prestonice Bejruta, trebalo je da budu pretovarene na drugi avion, pri čemu je njihova konačna destinacija bio Portland u američkoj saveznoj državi Oregon. Projektile su na aerodromu Nikola Tesla u subotu otkrili psi trenirani za otkrivanje eksploziva, naveo izvor. Ministar pravde Nikola Selaković izjavio danas da nije pokrenut postupak za izručenje troje radikala Hagu, već da je u toku postupak pred Srpskim sudom. Nema nikakvog pokretanja ili okončanja postupka nečijeg izručenja. Postoje postupci koji se vode pred našim nadležnim organima, a to je posebno odeljenje Višeg suda u Beogradu, rekao je Selaković, upitan da li je Srbija pokrenula postupak za izručenje troje radikala. Predsjednik Srpskog narodnog veća Milorad Pupovac smatra da se do ulaska Hrvatske u Evropsku uniju položaj Srba u toj zemlji popravljao, ali da se posle ulaska, pre svega zbog pritisaka opozicije i nekih drugih snaga, situacija pogoršava. Nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju stvari se pogoršavaju pre svega zahvaljujući pritisku opozicije i nekih drugih snaga koje su nakon ulaska u Evropsku uniju i oslobađajućih presuda u Hagu došle do stava da je u Hrvatskoj moguće sprovoditi antimanjinsku politiku, rekao je Pupovac. Moskva će podržati federalizaciju Sirije ako to rešenje bude podržavao narod te države, izjavio je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov na kraju razgovora sa svojim turniškim kolegom Hmajisom Ženuajem. Kakav bude dogovor sirijske vlade i opozicije o budućem ustrojstvu Sirije, takav dogovor ćemo podržati. To direktno proizilazi iz odluke Međunarodne grupe za pomoć Siriji, rekao je Lavrov. Slušali ste Dan radija Snaga naroda.